Još jednom su pozvani svi oni iz rizičnih grupa da ne prisustvuju namazu, a da se oni koji klanjaju namaz suzdrže od fizičkog kontakta prilikom čestitanja i izbjegnu bilo kakva nepotrebna zadržavanja prilikom napuštanja džamijskih prostora. Vijeće muftija je 17. marta u jeku pandemije koronavirusa apelovalo na članove i pripadnike islamske zajednice da pokažu punu odgovornost i samokontrolu. U džamijama je tada obustavljeno zajedničko obavljanje dnevnih namaza u džematu, zajedničko obavljanje molitve u džamijama. Institucija džume namaza je održana. Imami su brinuli da se džuma obavlja na način da su obredu prisustvovali imam sa onim džematljama koje su odredili imam i džematski odbor. Vijeće muftija u svom apelu tada obratilo se i svim poslodavcima da iskažu poseban obzir prema radnicima koji su izloženi širenju virusa, kao i onima koji imaju obavezu brinuti o djecu koja ne pohađaju nastavu. U tom smislu Vijeće muftija tražilo je od njih da pokažu suosjećanje i razumijevanje, naročito prema ženama koje su majke. Posebna zahvalnost kao zajednica i cijelo društvo iskazana je prema ljekarima, zdravstvenim radnicima, nadležnim inspekcijama i sigurnosnim organima. Vjernici su preživljavali ublažavanje mjera u Ramazanu, što se i dogodilo. Prvo dozvolom uz poštivanje mjera samozaštite za dnevne namaze, teravih namaze, sabah namaz te za džumu. Skoro nestvarni prizor džamija bez prisustva vjernika ostaće jedna neizbrisiva slika sa kojom su se suočili muslimani, ali i njihove komšije katolici, pravoslavci i Jevreji, jer zbog pandemije ni oni nisu mogli u svoje crkve i sinagoge. Uslijedit će uskoro i tradicionalni vaz, obraćanje prvog imama Gazi Husrevbegove džamije i direktora Gazi Husrevbegove medrese, Hafiza Mensura Efendije Malkića.